Srpski informativno-kulturni centar Sveti Sava i Srpski nacionalni savet Crne Gore nastavljaju sa akademskim tribinama. Predavanje doktora Srđe Trifkovića na temu Bajdenova administracija i odbrana srpskih interesa. Doktor Trifković je u toku posjete Americi sredinom aprila boravio i u Vašingtonu. Tom prilikom obnovio je svoje kontakte sa političkim analitičarima i poznavaocima američke scene koji se posebno interesuju za pitanje bivše Jugoslavije. Prenijeće nam svoje utiske o odnosu nove administracije prema takozvanom Zapadnom Balkanu u mjesecima i godinama pred nama. Akademska tribina, gost dr. Srđa Trifković, petak, 7. maj, Srpska kuća, Plava sala, u 19 časova. Dobrodošli.